Razuzdana Jane iščekuje Tarzana i uzdiše. Tarzan A, navođen lijanom, kreće prema Jane i svršava na stakleniku. Tarzan B kreće iz točke B, računalno-kompjutorski navođen, svršava na Jane. A ja sam svršio školu. Od svršavanja samo korak vas dijeli do usavršavanja. Uz računala i računalnu opremu NS Informatika san postaje java. NS Informatika, prodaja i servis računala, računalni komponenti, netbookova, multimedija, pisača, računalne mrežne opreme, digitalnih fotoaparata. Kvalitetu garantira Smiljan Dalić. NS Informatika, Dubrovačka 63, telefon 771 274. NS Informatika.